Pa ovako, u rebalansu, mene je konkretno zanimao rebalans Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, jer nisu potrošena neka sredstva za velike projekte od energetske učinkovitosti zgrada, primjerice do vrlo važne sanacije odlagališta opasnog otpada. Dakle, tu nisu potrošena sredstva jer se nije realizacija išla planiranim tokom. Jednako tako, modernizacijski fond Europske unije koji pomaže našim tvrtkama zapravo da promijene način proizvodnje kako bi zapravo smanjili štetan utjecaj na okoliš, nije ni taknut jer evaluacija još nije niti gotova projekata, tako da će se on trošiti tek u narednoj godini i tu je došlo do velikog smanjenja. Ja sam konkretno tražila, s obzirom da je ostalo novaca u fondu i da će ostati 30 i nešto miliona eura, da se ta sredstva u ovoj godini iskoriste za pripremu sanacijskih planova svih ovih crnih točaka o kojima smo govorili u Hrvatskoj, od Pazina, Zagreba, Slavonije, gdje imamo bezbroj takvih točaka, da se pripreme planovi sanacije, u drugoj godini da se onda financira provedba sanacije tih točaka.